prošle godine, sa prošlog savjetovanja, sa uslovno rečeno zanimljivostima o protekloj, odnosno pretprošloj godini, 2022. koja je bila jedna od najtoplijih, kako u svetu, tako i kod nas. Međutim, ne lezi vraže, prošla 2023. je proglašena za najtopliju u svetu, za najtopliju kod nas, najtoplije leto, najtoplija jesen, pojava tropskih dana kad im vreme nije u oktobru, letnjih dana u decembru, najkišovitiji novembar, brojni su naslovi koji su pratili proteklu godinu, mada ako je za utehu ovaj engleski citat što sam našao, da, toplo je, ali ako je za utehu ovo je možda bilo jedno od najhladnijih leta u ostatku naših života. Da se spustimo na mikronivo, kretanje temperatura na rimskim šančevima, u periodu septembar, zaključno sa drugom dekadom januara, crna linija pokazuje prosečne temperature, a ovo je odstupanje od prosečnih. Vidite da se ono kretalo od 1, 2, pa čak do 7 ili 9 stepeni. Ovaj period ceo je bio topliji za oko 4 stepena u odnosu na prosečne vrednosti. U svega dva perioda, kratka, krajem novembra i početka decembra, se temperatura spustila na prosečne vrednosti i krajem polovinom januara, tokom druge dekade, isto smo došli na prosečne vrednosti. Brojni naslovi po portalima, mraz okovao Srbiju, sneg paralizovao Srbiju i tako dalje, su u stvari neki prosečni vremenski uslovi za ovaj period godine, a ne ovo. Međutim, ajde, vidjet ćemo u narednim godinama, ali vrlo moguće da će ovo postati neka nova normalnost u godinama koje slede. Grafikon preuzet sa RHMZ-a pokazuje temperature i uslove vlažnosti tokom decembra. Inače, decembar se smatra za mesec kada počinje zimsko mirovanje, međutim, poslednje godine imamo sve samo ne mirovanje tokom decembra, 2023. najtoplija, međutim, ono što je malo zabrinjavajuće, da smo imali sličnu situaciju 22. 20. 19. Dakle, u poslednjih nekoliko godina imamo vrlo visoku učestalost toplog vremena u decembru. Bilo je topli godina i ranije, 85. 79. kao što vidite na grafikonu, ali poslednjih godina se to sve, ta učestalost povećao. Što se tiče padavina, na rimskim šančevima prosek je za period septembar-januar na nivou višegodišnjeg proseka. Međutim, ono što se uočava je naravno velika variabilnost količina padavina, tako da smo imali vrlo veliku količinu krajem septembra. Ovo je, barem na rimskim šančevima, odlagalo osnovnu obradu pred setvenu pripremu, tako da i najranije setve koje smo imali su negde od polovine oktobra, treće dekade oktobra, pa nadalje. Naravno, najkišovitiji novembar, što je svakako uslovilo i uticalo na raspored azota po dubini profila koji će imati nešto kasnije. Padavine koje smo imali prouzrokovali su dobro obezbeđenost vlagom u čitavoj Srbiji. U Vojvodini je ona nešto slabija, tu oko 120-30 litara, u ostatku Srbije nešto bolja. Ovo je period druge polovine januara, oko polovine januara. Ako pogledamo prosečne u tokom 10 godina, prosek od oko 120 litara do jednog metra dubine zemljišta tokom druge dekade januara, znači tu smo nešto iznad proseka, bilo je i znatno suvljih godina, kao što su tokom januara 19. i 20. kao posljedica izrazito sušnih jeseni koje smo imali 19. odnosno 2018. godine. Naravno da ovaj parametar ne znači puno i sad ako imamo jako dobro obezbeđeno, da ćemo automatski imati dobar prinos, ali dobro je imati dobru zalihu vlage, odnosno početi prolećni period sa dobrom zalihom vlage. Da pređemo na stanje, odnosno faze razvoja uslova u zavisnosti od vremena setve. Zašto je ovo optimalna faza? Kao što vidite, biljka koja je ušla u bokorenje posjeduje čvor bokorenja, odnosno taj takozvani životni centar biljke iz koga je moguće kasnije da se biljka regeneriše. Kao što sam rekao, malo je ove godine kasnila setva na šančevima, tako da je ovo jedna od najranijih setvi, kraj druge dekade oktobra. Kao što vidite, biljke su vrlo dobro razvijene, 3, 4 pa i 5 bočnih izdanaka. Konkretno ovaj usev je nikao sam kraj oktobra, početak novembra i ušao je u fazu bokorenja krajem novembra i prvi dana decembra i kao takav je on bio spreman za eventualno nastupanje niskih temperatura do kojeg, svedoci smo, nije došlo u tom periodu. Samo 10 dana kasnije,
setva krajem optimalnog roka, 30. oktobar. Biljke su znatno slabije razbijene, mada i one se dalje nalaze u fazi bokorenja. Prelazimo u takozvani produženi optimalni rok. E, tu već imamo situaciju da biljke imaju samo tri lista, odnosno nemaju još uvek formiran čvor bokorenja. Ovo su slike od prošlog utorka, znači pre neke nedelju dana, tako da ove biljke se još uvek ne nalaze u fazi bokorenja i pored ovih toplih vremenskih uslova koje smo imali ove jeseni. Naravno, setva krajem novembra meseca, biljke sa dva lista i ono što je sejano pred novu godinu se nalazi u fazi klijenja. Dva grafikona predstavljaju dva vrlo različita temperaturna režima, uslove temperaturna kretanja u dve godine. 2016-17. jesen koja je bila izrazito hladna, odnosno vrlo rano su nastupile niske temperature, kao što vidite prosečna temperatura crna linija i uglavnom je sve bilo za 1-2 stepena hladnije od višegodišnjih proseka i da bi na kraju polovinom januara došlo do značajnog spuštenja temperature, prosek minus 7, a minimum je išao do nekih minus 15, 17. Tada je postala velika bojazan da će doći do izmrzavanja na velikim površinama, značajnim površinama, upravo ovih useva koji su se nalazi u fazama 1, 2 do 3 lista. Međutim, bilo je izmrzavanje kod ovsa, koja je biljna vrsta koja je najosjetljivija na niske temperature, ali kod pšenice nije, zato što su temperaturi uslovi bili takvi da su i te mlade biljke bile dobro pripremljene. Za razliku od toga, pogledajte ovu jesen 2023-2024, znači značajno toplije temperature. Šta je problem? Pre, eto, sada već tri godine, imali smo sličnu, vrlo toplu jesen i ovde druga dekada februara došlo je do zahlađenja. Međutim, ako pogledamo, ovde su prikazane dekadne temperature, ako pogledamo, došlo je do, otprilike, temperature su se spustile tokom druge dekade februara na nivo prosečnih. Međutim, ako to raščlanimo pa pogledamo sledeći grafikon koji pokazuje dnevne temperature od 1. do 20. februara, vidimo da se praktično od 11. februara maksimalne dnevne temperature od nekih 11-12 stepeni došlo je do pada za nekih 30 sati, sa temperature spustile na minus 8. Znači 20 stepeni razlike za eto, nešto više od jednog dana. Imali smo par ledenih dana i nastavak toplog vremena. Kako su biljke odreagovale? Ovo je bila situacija nekoliko dana nakon tih niskih temperatura, dakle pojedini genotipovi su odreagovali tako što je došlo do propadanja nadzemne biomase. Međutim, samo nekoliko toplih dana došlo je do, nije regeneracije, ali do formiranja, do obrazovanja novih listova i na kraju ova godina je bila rekordna i nismo zabeležili neku korelaciju, odnosno zavisnost od ovih žutih biljaka, da je to žućenje koje smo imali oštećenje, da je dovelo do nižih prinosa na kraju. Slična situacija je bila i kod ozimog ječma. Ovako je to izgledalo, međutim, sreća, pa se to desilo polovinom februara. Biljke su uglavnom u svim ovim optimalnim rokovima setve imale formiran čvor bokorenja, tako da je došlo do regeneracije biljaka. Bilo je tada i raznih naslova i bojazan proizvođača da će doći do izmrzavanja velikim površinom. Kažem, to se nije desilo kod pšenice, imali smo na kraju rekordan prinos. I ovo nas upravo vraća na onaj početak zašto je važno posejati u optimalnom roku i zašto je važno da biljke pred nastupanje zimskog mirovanja, koje obično je bilo u decembru, eto sad vidimo da to nije slučaj, znači da se formiraju, da imaju čvor bokorenja, jer upravo ove klimatske promene, globalno zagrevanje će dovesti do ovih naglih promena temperature koje svakako vidimo ne prijaju ni nama, kamoli biljkama. Videli smo šta je na polju, da vidimo šta se nalazi u polju, odnosno tačno u profilu do 90 cm, već eto, više decenija primjena N-min metode na našim poljima. Institut za ratarstvo i povrtarstvo u poslednjih decenija u saradnji sa poljoprivrednim stručnim službama sa teritorije Vojvodine vršio preliminarno uzorkovanje analize zemljišta i ovo su
rezultati za ovu godinu. U proseku smo na nekih 130 kg azota, što je bilo i godina sa višim sadržajem, ali jedan vrlo dobar azot, ali, sadržaj azota, ali pogledajte variranje po lokalitetima od 80, znači ispod 100 kg Ruma, Sombor, Zrenjanin, pa do preko 150 u Mitrovica, Novi Sad, Vrbas, Pančevo. Dakle, vrlo veliko variranje. Što se tiče rasporeda azota po profilu, ovaj oko stepenast raspored označava, oslikava dobre, dobre količine padavina, tako da je došlo do spuštanja azota koji se, napominjem, ne vezuje na jednom sorpcijom zemljišta, došlo do njegovog spuštanja u dublje slojeve. Ovo je svakako dobar raspored azota pred nastupajući prolećni deo vegetacije, tako da ajde, što uslovno rečeno, vući će koren dole ka hranivima, za razliku od nekih sušnih godina tipa 18. 19. kada je gro azota bilo u ovom površinskom sloju. Ali kao što vidite, prosek jeste 133, ali pojedinačni uzorci u zavisnosti od po pojedinim lokalitetima se kreću od svega par desetina kilograma pa do nekoliko stotina kilograma i upravo je to važno istaći da na vašim parcelama uradite emin analizu da li je vaša parcela ima 50, 100 ili 150 kilograma, nije isto kada treba pristupiti prihranu. Da je Vojvodina na preseku krompir, trebalo bi je prihraniti sa 50 kg azota za pšenicu i 35 za ječam, međutim, pošto to nije slučaj, vidite koje je variranje, naravno, uradite emin analizu na vašoj parceli. Ovo je uporedni prikaz prethodnih godina šta smo imali, protekla 2023. takođe je bio dobar raspored azota, ali pogledajte recimo ove sušne 19. 20. kad je azot bio u ovim gornjim slojevima, što nije povoljno. Što se tiče iznošenje po predusavima, najmanje je ostalo nakon soje, nešto više posle suncokreta i kukuruza i najviše posle uljane repice. Kako prihraniti? Pitanje je sad. Dakle, već više puta pomenuta Enmin analiza koja će vas uputiti, nije to čarobni štapić, neće rešiti sve probleme, ali će vas usmeriti u dobrom smeru što se tiče količina đubriva. Naravno, od velike važnosti je da uzorak koji uzmete bude reprezentativan, da bude uzet sa reprezentativnog mesta, više pojedinačnog uzoraka, jer na osnovu svega par stotina grama ili nekoliko kilograma, vi procenjujete koliko ima azota u desetak miliona kilograma po jednom hektaru. Dakle, vreme? Dobro, evo završavamo. Dakle, treba uzeti razvijenost useva, nije samo da li prihranjujete usev koji ima svega 9 kg ili već usvojio 60 kg. Što se tiče đubriva, urea, AN, mnogi dva ste već koristili, prihranili su ureom, nije prvi izbor za prihranu je AN, tako da, s obzirom i na cenu koja je AN-a koja je sada pala, tako da ne bih se razmišljao između te dve vrste đubriva. Toliko od mene, hvala na pažnji i hvala kolegama iz poljoprivrednih stručnih službi koji su i ove godine dostavili uzorke na analizu i ja to nadam se da ćemo i u narednim godinama nastaviti saradnju. Hvala.